Bili smo na 24. svjetskom prvenstvu u Madridu za seniore. Ja sam nastupao u ekipnim borbama. Napravili smo odličan rezultat. Išli smo na medalju. Malo nam je falilo skroz. Prvu borbu smo radili protiv takmičara iz Austrije. Tu smo dobili. Onda smo radili protiv takmičara Kosova. Treći krug smo pobijedili takmičare Kazahstana, a Kazahstan je jedna ekipa koja svake godine znači na svjetskom prvenstvu osvoji medalju i sve jedan njihov takmičar ima svjetsku i pojedinačnu medalju. To nam je bila znači, najteža sigurna borba. Radili smo prve 2-2 rezultat. Ja sam radio petu borbu, znači to je bila odlučujuća borba. Dobio sam takmičara Kazahstana koji je vice prvak svijeta u teškoj kategoriji. I odlično sam radio sa njim, pobjedio sam ga rezultatom 6-2 i ušli smo u četvrtfinale, radili s takmičarima Italije gdje smo izgubili 3-1 i ovo je odličan rezultat jer smo došli do četvrtfinala svjetskog prvenstva i ušli u top 8 selekcija u svijetu. Šta je teže rad, pojedinačno ili ekipno? Ti si do sada nastupao dva puta, jel pojedinačno, ovo je čini mi se prvi put? Jeste, ovo je moje treće svjetsko prvenstvo, dva puta sam nastupao pojedinačno i ovo je prvi put, znači da je mene selektor izabrao da radim ekipno svjetsko prvenstvo. Ovo nije jednostavno rad jer ovdje se boriš za ekipu, boriš za reprezentaciju, boriš za selektora, znači boriš za cijelu Bosnu i Hercegovinu, ogroman je teret, pritisak, ali stvarno je posebna čast raditi ekipno svjetsko prvenstvo. Ja sam trenutno u Sarajevu, gore studiram i gore sam nastavio sa karate sportom. Moj trener je ujedno i moj selektor Bosne i Hercegovine, te karate klub šampiona. To je karate klub šampiona, je trenutno najbolji u Bosni i Hercegovini. Znači, da nema našeg trenera da nas ovako sprema, mi sigurno ne bi ovaj napravili rezultat. On puno se zalaže za nas i za ovo svjetsko prvenstvo smo imali intenzivne pripreme 2 mjeseca, znači radili smo razne situacije sa trenerom našim vezano za same borbe. I odlično smo se spremili, trenirali smo dosta, znali smo da možemo uzeti tu medalju, malo nam je falo, ali i dalje ostaje žal za tom medaljom. A naspram drugih reprezentacija mi imamo minimalne uslove, ali ja uvijek volim reći jednu rečenicu da treniramo profesionalno, živimo amaterski svi. Spomenuo si karate klub šampion, mi smo sada u ovom matičnoj, da tako kažem, tvoj dvoran karate kluba Bihać. Evo, čuješ li se sa njima, dođeš na trening i koliko su ti prvi dani sa njima taj period pomogli kasnije u karijeri? Pa normalno, ja sam svoje osnovne karatea, moja škola karatea je počela u karate klub Bihać. Kod mog prvog trenera, to je trener Nijaz Muslić, znači on me je naučio osnove bez koji ne bi mogao nastaviti dalje. Međutim, u Bihaću je jedna teška situacija, do 18. godine djeca treniraju i tad počinje fakultet, kreće posao, ovo ono, a karate je sport od kojeg se ne može zaraditi. Može se zaraditi nešto malo novca ako imaš svoj neki klub, ako je trener, ali što se tiče takmičarskog dijela, sigurno ne. Znači, to se radi iz ljubavi i ja imam svoj cilj, to je da osvojim svjetsku evropsku medalju. Ako Bog da, olimpijske igre se približavaju, da ostvarim normu.